zaposlena traži posao. Da li ih na određen način možemo pripremiti i obučiti da su spremni da konkurišu na projekte Evropske unije? Da li je to možda jedno od rješenja da smanjimo tu nezaposlenost? Apsolutno. To je upravo fokus programa naše stranke i reći vam par konkretnih odredbi, iako je malo nezahvalno pokušati objasniti sve u dvije minute. Ono za što se naša stranka i ja zalažem jeste da u prvih 100 dana vlasti mi planiramo kreirati poslovni inkubator. Dvije vrste poslovnog inkubatora. Trenutno, ja se moram ne složiti sa kolegama ovdje u studiju, jeste da u trenutnoj situaciji mislim da Sarajevo nije privlačna destinacija za strane investitore. Zašto? Puno privlačnije su zemlje u regionu zato što imaju niz poreskih olakšica za strane investitore koje naše općine nemaju. Administrativni troškovi su visoki, ne samo da su visoki, problem je i vrijeme. Vi da biste registrovali firmu imate 12 više koraka trenutno u Sarajevu nego što to imate u Skoplju. Iako i samo Skoplje nije idealna, grad za strane investicije, ali dajem vam poređenje upravo sa gradom u regionu, a ne daj Bože da to poredim sa jednim Bečom ili Parizom. Dakle, mi prije svega moramo stvoriti klimu koja će biti privlačna stranim investitorima. Poslovni inkubator u općini, takozvani one-stop shop, je mjesto gdje dolazite i gdje na jedno mjesto dobijate sve potrebne administrativne dozvole. Znači, nema odlazaka iz jedne u drugu prostoriju, već tim ljudi radi na tome da u 24 sata dobijete sve neophodne dozvole. Pored toga, znači, pored smanjenja određenih administrativnih troškova, niz administrativnih troškova mora biti ukinut kako bismo stimulisali ulaganje. Kada je u pitanju edukacije i reedukacije, to se direktno nadovezuje na program naše stranke kada je edukacije i reedukacije mladih nezaposlenih osoba. Mi imamo preko 50% nezaposlenih mladih ljudi. U općini Novo Sarajevo imamo 7936 registrovanih boraca od kojih je preko 70% nezaposleno. Nemamo ni jedan program edukacije i reedukacije za te ljude. Ti ljudi bi mogli biti uposleni, znači na poslovima za koje nisu inicijalno edukovani, ali u tromjesečnim i šestomjesečnim edukacijama mogli bismo ih osposobiti. Kada je u pitanju apliciranje za evropske fondove, to je nešto za što apsolutno u trenutnoj konstalaciji stvari nismo osposobljeni. Mi nemamo stručni kadar koji u svo dužno poštovanje imamo srednjoškolski obrazovano rukovodstvo opštine. Vi da biste pisali te projekte, prije svega morate imati tim sposobnih ljudi koje potencijalno moramo i angažovati sa strane, koji govore jezik, koji imaju iskustvo u pisanju tih projekata. Ti projekti ostaju neiskorišteni, milioni eura koji nam stoje na raspolaganju kroz pristupne fondove Evropske unije ostaju neiskorišteni, čak i programi edukacije koji nudi Evropska unija ostaju neiskorišteni. Rado ću u nastavku emisije govoriti o konkretnim mjerama za mlade koji direktno odgovaraju na pitanje zapošljavanja mladih u našoj općini, što mislim da mora prije svega biti prioritet i stimulaciju mladih poduzetnika i poduzetnica. Gospodine Halilović,